Pet rudara povređeno je u jami raspotočije zeničkog rudnika Mrkog uglja usled gorskog udara koji se dogodio iza 12. sati. Dvojica su zadobila teže povrede. Rudari su u tom momentu bili na dubini većoj od 800 metara. Teže je nastradao Sara Čedin, on je ima prelom noge. Biće danas operacija urađena. Ahmet Spajić najmesto teža povreda, on je otpuštan kući. Šarić Neđad isto tako, on je lakša povreda, otpuštan kući, Maharmović Ermin i on je otpuštan kući i Sakić Osman isto tako, znači on je otpuštan kući. Znači ljudi su išli u jamu, druga smjena i radi, najvjerojatnije da će raditi na sanaciji dijela tog terena gdje je se desio taj gorski udar.